kada nebo dvije duše spoji, kontra toga ne možeš. Kralj prvih plesova Marko Škugor ponovno ima glazbeni as u rukavu. Naime, riječ je o novoj pjesmi koju je napisao u razdoblju kada nije mogao održavati koncerte. Ljubavna balada za njega je autobiografska. Zove se Kontra neba ne smiješ ići. A to je jedna od onih 20 koje sam napravio u pandemiji, u onom blagotvornom razdoblju, kreativnom. Tako da, eto, jedva čekam da ljudi vide. Ljubavna pisma i kada nebo dvije duše spoji, kontra toga ne smiješ ići, kad se dite iz ljubavi rodi, ja ću za ovih držati rič. I kad se dite iz ljubavi rodi, ja ću za uvijek držati rič. Za novu pjesmu, priznaje nam Marko, ogolio je dušu tekstom, no u videospotu jednu od glavnih uloga dobio je njegov stariji sin Andrija, koji se, sudeći prema viđenom, ispred kamera snalazi doista dobro. Imali smo na otoku Prviću, tamo mi je baba, dida, tako da ono, stvarno sam htio napraviti jedan lijepi spot na tom otoku, a ima posebno što mi je mali, moj stariji Andrija u spotu, on je glumija to dite koje se iz ljubavi rodi za ovaj par koji je glavne uloge u spotu, tako da, ali dobro je bio, ja sam bio negdje, sam se biće šminka, on je došao tamo s njima, supozna, kaj, ja to usti mama, to tata, a di je moj pravi tata, tako da, stvarno je dobro odradio i ovaj to je spalo. A nakon dugog razdoblja bez pjevanja i koncerata, Marko je ova godina započela u velikom stilu. Koncerti se nižu, a ono što ga iznimno veseli jest i to što napokon može pjevati i u Sloveniji, jer ljubav između šibenskog pjevača i slovenske publike nikad nije bila tajna. Slovenci inače vole dalmatinsku pjesmu, tako da nekako valjda smo neki prirodan spoj i meni je stvarno lijepo doći tamo. Mislim da sam 30% vremena godišnje u Sloveniji, tako da sam trećinu sam Slovenac već postao. I meni je stvarno, kažem, lipo mi je, ljudi me vole, ja volim njih i jedva čekam i sve te koncerte i sva ta druženja s ljudima tamo. Očekuje nas još turneja sa Draženom Zečićem, stvarno legendom, i jedva čekam. A ovog ljeta, osim u Sloveniji, Marko će pjevati i diljem Lijepe naše. No ono što ga posebno veseli, ali i pomalo plaši, jest prvi veliki samostalni nastup u rodnom gradu na tvrđavi Svetog Mihovila. Jedva čeka napokon 2.6. To je trebalo biti još 2020. Ono kad je krenula pandemija, imali smo dogovoreno i onda nam je sve to, eto, nakon 2 godine ipak ko čeka dočeka, tako da jedva čekam taj koncert na meni najljepšoj pozornici. Nešto posebno ipak ću pripremiti, za neki poseban repertoar za svoj grad i nešto možda nekih stranih pjesama koje ja volim otpjevati, ne znam. Mislim, Sole Mio nekako standardno postalo, ali mislim da ću još neke stvari smisliti da to bude baš nešto spektakularno. Marko najavljuje spektakl u svojem rodnom gradu, ali ono što bi najviše moglo usrećiti njegovu publiku jest i najava izlaska novog nosača zvuka, za koji kaže da su pjesme već spremne, te da se trebaju odraditi samo protokolarne obveze. Prije ove pjesme će izaći 12 pjesama njemu, od toga 3 koje su neobjavljene, a njih ćemo samo staviti ono kao audio, nećemo snimati spotove, tako da eto, i to će biti. Znači, puno toga pripremamo za priljet. Novi album, nova pjesma, mnoštvo koncerata. Marka Škugora, mogli bismo reći, čeka jedno jako toplo i radno ljeto.